Šta se zapravo događa? Putinova kalkulacija. Slušajte me dobro. Dok mi ovdje pričamo o svakodnevnim stvarima, tamo negde na istoku Europe odvija se nešto što će odrediti budućnost cijelog svijeta. I u centru svega toga je jedan čovjek, Vladimir Putin. Čovjek koji već 4 godine vodi ono što on zove specijalna vojna operacija, a što ceo svijet naziva ratom. I postavlja se pitanje koje sve više ljudi širom planete postavlja: koliko još ovakve situacije Putin može da izdrži? Prema informacijama koje se pominju u medijima, ruski predsjednik i dalje odbija da pregovara o okončanju sukoba u Ukrajini. I to nije slučajno, jer on je sada u poziciji koja je blago rečeno nezgodna. Prije 4 godine brza pobjeda bi za njega bila trijumf. Čak i do nedavno teritorijalni dobici bi se u Rusiji mogli smatrati prihvatljivom nadoknadom za svu potrošenu krv i blago. Ali sada je situacija potpuno drugačija kada se slika preokrene. Njegove snage, kako se navodi u izvještajima, sve više zaostaju i gube tlo pod nogama, a Zelenski sa druge strane neće biti molilac u pregovorima. I tu dolazimo do ključne stvari. Bilo kakav sporazum u ovakvim okolnostima bi samo istakao koliki je neuspjeh ovaj rat zapravo bio, a to je ishod koji Putin jednostavno ne može da prihvati. Pazi sad ovo. Postavlja se pitanje koje mnoge zbunjuje. Zašto bi Rusija uopšte željela da napadne bilo koju zemlju NATO-a, kada nije bila u stanju da pobjedi Ukrajinu, zemlju koja nije članica NATO-a, tokom protekle 4 godine, dok istovremeno trpela razarajuće posljedice po svoje ljudstvo, naoružanje i ekonomiju? Odgovor, ako su ovi navodi tačni, možda je jednostavan, ali zato i zastrašujući. Neki izvori sugerišu da je reč čoveku koji je potpuno rešen da ide do kraja, bez obzira na cenu. Ali ljudi, ovdje priča nestaje. Treba se posjetiti nečega. U februaru 1943. godine, nakon više od 5 mjeseci borbi, Sovjetski savez je pobedio nacističku Njemačku u bici za Stalingrad. Pritom su pretrpjeli približno 1,1 milion žrtava. Sovjeti su branili svoju domovinu. 83 godine kasnije, Ukrajinci su ti koji brane svoj dom od Rusa. I kada jedna zemlja bude napadnuta, ona će se boriti zubima i noktima da porazi neprijatelja. Kako stvari stoje prema mišljenju pojedinih analitičara, pobjeda Ukrajine postaje sve izvesnija i baš tu nastaje problem za Putina. Šta se krije iza ove slike, da vidimo? Međutim, ono što je zanimljivo jeste kako se cijela ova priča odvija u senci jedne mnogo veće igre, jer dok se na istoku vodi rat, na zapadu se vodi jedna sasvim druga vrsta borbe. Pogledajmo Britaniju. Na primjer, tamo se prema pismima čitalaca koja stižu u redakcije vodi žestoka rasprava o odbrambenim sposobnostima zemlje. Ljudi su zabrinuti i to ne bez razloga. Kako se navodi u komentarima, već najmanje 20 godina politička klasa je navodno namjerno zanemarivala onu najosnovniju od svojih dužnosti, obezbeđivanje odbrane i bezbednosti. Od smanjenja odbrambenih troškova 2010. godine mnogi su upozoravali da ako ugrozite sposobnost da se branite, onda se ništa drugo ne može uzimati zdravo za gotovo. I šta se dogodilo? Uzastopne vlade su, kako tvrde pojedini izvori, namjerno ignorisali ova upozorenja, vezu koju niko ne pominje. I tako dolazimo do sadašnjeg trenutka. Gde smo sad? Putin je u poziciji u kojoj povlačenje nije opcija, ali ni nastavak rata nije održiv. Zapad je podijeljen. Neki žele da pomognu Ukrajini do kraja, drugi su umorni od rata. Britanija se suočava sa sopstvenim odbrambenim izazovima, dok istovremeno pokušava da nađe novi politički identitet. A sve to se odvija u svetu koji sve više zavisi od tehnologije koju jedva razumemo. Pa sad ovo. Dok mi ovdje pričamo, tamo negdje na frontu vojnici se bore i umiru i njihove porodice čekaju. I sve ove političke igre, sve ove analize, sve ove procene, one za njih znače život ili smrt. A šta nas čeka? Ono što je sigurno jeste da se svijet menja, i to brže nego ikada. Ono što je juče bilo nezamislivo, danas je realnost. Rat u Evropi, veštačka inteligencija koja više političke dokumente, katedrale koje propadaju jer niko ne želi da plati, oružane snage koje su zanemarene godinama. I sve se to dešava dok jedan čovjek u Kremlju odlučuje o sudbini miliona. A prema pisanju britanskog telegrafa, Putinove snage gube tlo, ali to ne znači da je rat pri kraju. Naprotiv, upravo kada je neko u ćošku, on postaje najopasniji
I zato, ako su ovi navodi tačni, pred nama su možda najopasniji mjeseci ovog sukoba, jer onaj ko nema šta da izgubi, spreman je na sve. I ovdje dolazimo do pitanja koje sve muči. Šta će se dogoditi kada Putin shvati da ne može da pobedi? Hoće li pregovarati, hoće li eskalirati ili će jednostavno čekati da se Zapad umori? Jer Zapad se umara, to se vidi u Britaniji, u Americi, u Europi. Sve je manje volje da se šalje pomoć. Sve više pitanja zašto mi, zašto naše pare, zašto naši vojnici. I upravo to je rečenica na koju Putin računa. Zato je važno razumeti, ovo nije samo rat u Ukrajini, ovo je test. Test zapadne izdržljivosti, test zapadnog jedinstva, test zapadnih vrednosti. I pitanje je, hoćemo li položiti taj test? Također, Putin je nedavno na marginama Međunarodnog ekonomskog foruma u Sankt Peterburgu odbacio priče koje kruže zapadnim zemljama o navodnom predstojećem napadu Rusije na NATO. Koja je svrha napada na Europu i borba protiv NATO-a, rekao je. Ovo nije samo besmislica, to je namjerna provokacija osmišljena da stvori prijetnju koja zapravo ne postoji. Istovremeno je poručio da je Rusija spremna za mir sa Ukrajinom, ali da je potrebno da posrednik bude neko neutralan. Međutim, evo gdje priča postaje zanimljiva. Iste te nedelje, Rusija izvela još jedan masivni raketni i napad dronovima širom Ukrajine. Napad je uslijedio veče pred godišnji forum u Sankt Peterburgu, događaj osmišljen da predstavi Rusiju svetu. Važni zapadni investitori i političari odavno su prestali da dolaze jer, kako jedan BBC urednik primetio, za zemlju koja želi strana ulaganja više od 4 godine rata sa susjedom ne deluje kao najbolja reklama, ali Rusija je, kako kažu, to što jeste i ne stide se da to pokažu. Javni stav predsjednika Putina o ratu je nepomirljiv. On nastavlja da zahteva da Ukrajina ustupi Rusiji kontrolu nad čitavim Donbasom. Vladimir Putin se nije promenio. Međutim, jedna stvar u Kremlju jeste. Prošle godine su ruski zvaničnici djelovali uvereno da će američki predsjednik Donald Trump pomoći u ostvarivanju ukrajinskog mirovnog sporazuma prema moskovskim uslovima. Mjesecima su pričali o duhu Anchoragea, kao da su Trump i Putin postigli zajedničko razumevanje o Ukrajini i Moskvi korist. Ali mirovni sporazum se nije materializovao. Putinov savjetnik za spoljnu politiku nedavno je rekao: "Ne znam za duh Anchoragea, nikada nisam koristio tu frazu, to je bio znak da se taj duh, ako nije nestao, onda barem počeo rasplinjavati. I to je možda jedan od razloga Putinove očigledne frustracije." Jer ono što je zamišljeno kao kratkotrajna specijalna vojna operacija pretvorilo se u krvavi rat iscrpljivanja koji je sada u 5. godini. Rusija je pretrpela, kako navode, ogromne gubitke na bojnom polju, značajnu štetu ekonomiji i tehnološki pad. Šta više, rat se približio kući. Ukrajinski dronovi danas dopiru duboko Rusiju, naftne rafinerije i druga energetska infrastruktura redovno su na meti. Prošlog mjeseca veliki ukrajinski napad dronovima na Moskovsku oblast pokazao je da se protivvazdušna odbrana oko ruskog glavnog grada može probiti. Zbog straha od napada, ovogodišnja parada pobjede na Crvenom trgu 9. maja bila je skraćena. Više od 4 godine rata i hiljade međunarodnih sankcija stavile su ogroman pritisak na rusku ekonomiju. Deficit budžeta raste, ekonomija stagnira. I kako je Kremlj odgovorio na ove izazove? Ne smanjivanjem specijalne vojne operacije, daleko od toga. Sudeći po nedavnim ruskim vazdušnim napadima na ukrajinske gradove, odgovor je eskalacija, ali pa sad ovo. Analize pokazuju da je Ukrajina posljednjih mjesec dana uspjeva da povrati deo izgubljene teritorije. Maj je bio najsmrtonosniji mjesec za ukrajinske civile od 2022. godine, ali je Rusija ove godine pretrpjela teritorijalne gubitke prvi put od oktobra 2023. godine, navodi britanski Telegraf. Drugim rečima, malo je vjerovatno da će se rat u Ukrajini uskoro završiti. I baš tu nastaje problem. Neki zvaničnici NATO-a, kako se navodi, nisu isključili mogućnost da Putin inscenira mali vojni sukob, na primjer okupaciju, a zatim brzo povlačenje trupa iz Estonije. Na taj način bi mogao pokušati da diskredituje alijansu i pokaže Evropi da je Washington više ne podržava. Kolumnista Bloomberga Hal Brents analizira koliko opasan može biti Putin kada je sateran u ćošak. Ukrajinske trupe, kaže, pokazuju bolje rezultate na bojnom polju
nego ikada u posljednjih nekoliko godina ruske snage nisu postigle uspjeh, a njihovi gubici nastavljaju da rastu, navode. Međutim, Brenz savjetuje oprez. Ostaju pitanja o tome koliko dugo će trajati period ukrajinske superiornosti i koliko opasan može biti ruski predsjednik u ćošku. Ranije je situacija na bojnom polju omogućavala Putinu da veruje da Rusija može pobijediti, ali se 2026. godina situacija promenila. Tempo ofanzive ruske vojske je smanjen, dok gubici ostaju izuzetno visoki. Dalje, u diplomatskom kontekstu situacija se također mijenja ne u Putinovu korist nakon poraza Viktora Orbana na mađarskim izborima. Kremlj je ostao bez svog najboljeg evropskog saveznika. Međutim, ništa od ovoga ne znači da je pobjeda neizbežna. Ukrajina još uvijek ne može da oslobodi teritoriju koju su okupirali Rusi, a Putin, kao i ranije, ima za cilj dalje rasparčavanje i političku neutralizaciju zemlje. I tu dolazimo do ključne stvari. Putinova vizija sveta, kako je izložena na ekonomskom forumu, malo se razlikuje od onoga što ponavlja već godinama. Predsjednik je bio tipično samouveren u vezi sa ruskom ekonomijom. Inflacija pod kontrolom, BDP raste, domaćinstva imaju veća primanja, a po BDP-u, merenom paritetom kupovne moći, Rusija je prestigla cijelu Europu i sada je 4. u svijetu. Ima neki poteškoća, naravno, ali one su rutinske i pod kontrolom. Istovremeno, prema Putinu, svijet se brzo menja, prolazi kroz veliku transformaciju koja je tek počela od kraja za Zapad i NATO. Sve to daje ruskom lideru uverenje da je rat u Ukrajini njegov doprinos transformaciji svjetskog poretka. Ovo osjećanje duboke historijske pravednosti i mesijanizma ne ostavlja prostor za poraz ili čak ustupke. I dok se ovo dešava, stižu vesti koje mijenjaju sliku fronta u Ukrajini. Rusija bi prema procenama mogla da pravi pauzu pred letnju ofanzivu. Ovo bi ujedno mogla da bude i prekretnica u ratu. A sve ovo se odvija u svijetu koji se sve više oslanja na tehnologiju koju jedva razumemo. Veštačka inteligencija već piše političke dokumente. Savjet Evrope objavio je priručnik o ljudskim pravima i veštačkoj inteligenciji, naglašavajući da upotreba AI u javnim službama mora ostati čvrsto ukorenjena u vladavini prava, ali pitanje ostaje ko donosi odluke, čovjek ili mašina. I dok se sve ovo dešava, dok Putin računa na zamor Zapada, dok Britanija kalkuliše koliko može da izdvoji za odbranu, dok veštačka inteligencija piše dokumente koje političari potpisuju, obični ljudi žive svoje živote i čekaju i nadaju se, jer na kraju sve se svodi na jedno pitanje. Šta vi mislite o svemu ovome? Da li je ovo samo pritisak ili se iza svega krije mnogo veća igra? Da li će Putin odustati ili će ići do kraja? I šta to znači za nas, za Europu, za ceo svijet? Pišite mi u komentarima jer vaše mišljenje me stvarno zanima. Svako dobro!